februarije 1914. godine. Austro-ugarski korpusi nadiru sa svih strana. Čitave srpske jedinice se povlače u neredu i panici. Čak i streljanje vojnika, koja je kao posljednja mera zbog dezertiranja sprovedena, nije urodila plodom. Vojvoda Putnik je saopštio regentu Aleksandru i Nikoli Pašiću da Srbija više nema vojske. Međutim, kako to često zna da biva, u odsutnim vremenima rađaju se najveći junaci. Rodio se Živojin Mišić. Hvala svima koji verno prate naše dokumentarce i podržavaju rad kanala Srpske bitke. Pucnji Gavrila Principa u Sarajevu 1914. godine označili su početak Velikog rata. Za kratko vreme, čitav svet je uvučen u ovaj sukob. Srbija je morala da ratuje protiv moćnijeg neprijatelja, iako je bila veoma iscrpljena zbog prethodnih ratova. Ipak, pružila je herojsku borbu do kraja. Srbi između jula i oktobra zaustavili su dve austro-ugarske ofanzive. Prvu je zaustavio fenomenalni Stepa Stepanović pobedom na Ceru, a drugu je srpska vojska izvojevala sa velikim gubicima na Drini i Mačkovom kamenu. Međutim, u novembru 1914. godine austro-ugarske snage udarile su sa najvećom žestinom. Srpska vojska se nalazila u veoma teškoj situaciji. Vojnici su polugoli i bosi stajali u rovovima na planinskom zemljištu gde je krajem oktobra i početkom novembra bilo i snega. Falilo je i naoružanja, uprkos naporima vlade da izdejstvuje bilo kakvo snadbevanje od saveznika. Austro-ugarski general Oskar Poćorek je upravo ovo iskoristio i potisnuo Srbe sa Drine prema Kolubari i Ljigu. Stanje u svim jedinicama je bilo kritično, ali najteže kod prve armije, koja je izdržala najveća naprezanja i pretrpela najteže gubitke u proteklim borbama. Čak i njen komandant Petar Bojović bio je ranjen i gotovo nepokretan. Situacija je bila zaista strašna. Vojnici su u strahu od Austro-Ugara masovno dezertirali i bežali. Vojvoda Putnik saopštio je regentu Aleksandru i Nikoli Pašiću da Srbija više nema vojske i da sada njihova diplomatija mora spasiti ono što se spasiti može. U tim trenucima, umjesto ranjenog Bojovića na mesto komandanta prve armije, postavljen je Živojin Mišić. Mišić je dobro poznavao srpskog vojnika, a njegov odlučni starešinski glas komandanta u trenucima klonulosti podizao je duh i ulivao poverenje. Znao je da ima trenutaka kada i najhrabriji beže, ali je isto tako znao da se izgubljeno poverenje može povratiti i neumorno se dao na posao. Suočen sa probojom fronta i sopstvenom procenom da bi povlačenje po naredbi srpske vrhovne komande dovelo do potpunog kraha prve armije, Živojin Mišić samo inicijativno donosi odluku o povlačenju na položaje zapadno od Gornjeg Milanovca. Vrhovna komanda je bila revoltirana ovakvim Mišićevim postupkom, jer je ovo značilo predaju Beograda gotovo bez borbe. Uprkos pretnjama vrhovne komande, Mišić je izveo svoj plan do kraja. Posle odmora od nekoliko dana i kada je stigla puščana i artiljerijska municija, naredio je kontranapad. Sve okolnosti su išle u prilog početku ofanzive. Trenutak je idealno pogođen. Atmosferske prilike također su pogodovale. Temperatura se spustila ispod nule, pa se zemljište zamrzlo, tako da je artiljerija mogla bez teškoća da prati pešadiju. U 7 časova izjutra, posle snažne artiljerijske pripreme, glavne snage srpske vojske ustremile su se na Austro-Ugarsku 6. armiju. Približavanje pešadije neprijateljskim položajima prikrivala je gusta jutarnja magla koja se digla tek negde oko 9 časova. Kolubarska bitka ušla je u istoriju ratovanja kao jedinstven primjer da se vojska, koja je predviđen potpuni slom, za kratko vrijeme reorganizovala, prešla u kontraofanzivu i nanela neprijatelju odlučujući poraz.
Taktika pregrupisanja samo prve armije i koncentrisanog udara na neprijatelja koju je izveo Živojin Mišić izučava se i danas na vojnim školama širom sveta. Kada su se srpskim vojnicima pridružile i armije pod komandom Stepe Stepanovića i Pavla Jurišića Šturma, katastrofa Austro-Ugarske vojske bila je potpuna. Srpska vrhovna komanda mogla je da objavi da nema više Austro-Ugarskih vojnika, samo zarobljenika. Gubici Austro-Ugarske vojske bili su katastrofalni. Iz stroja je izbačeno preko 250.000 vojnika, a od toga čak 7.500 je bilo oficira, dok sa srpske strane je oko 150.000 ljudi izbačeno iz stroja. Značaj Kolubarske bitke ogleda se u tome što Austro-Ugarska nije uspjela da sa svojim snagama uništi Kraljevinu Srbiju, zbog čega su centralne sile i tokom 1915. godine primorane da se bore na tri fronta. I što je još bitnije, Nemačka je bila primorana da pošalje pomoć u ljudstvu na Balkanski front, čime su oslabljene njene snage na preostala dva fronta, a samim tim i njene šanse da uspješno eliminiše jedan od njih. Posle bitke, general Živojin Mišić je proglašen za vojvodu, ukazom Aleksandra Karađorđevića. Iako je odnos između njih dvojce bio veoma hladan, Aleksandar je osjetio potrebu da da najveće priznanje čoveku koji nije izgubio glavu u vrijeme kada je drugi već nisu imali. Ipak 1915. godine udružene Austro-Ugarske, Nemačke i Bugarske snage okupirale su Srbiju. Srpska vojska zajedno sa civilima morala je da se preko okrutnih albanskih planina prebaci u Grčku. Albanska Golgota donela je ogromne žrtve. Mišić se suprotstavio ovakvoj odluci vrhovne komande jer je smatrao da svu vojsku treba okupiti na Kosovu i tu pružiti odsutnu bitku. Smatrao je da srpske snage mogu poraziti neprijatelja i krenuti u protivofanzivu. Ipak morao je da se povinuje ovakvoj odluci vrhovne komande. Vojvoda Mišić, gledajući strahovite prizore stradanja svoje nepobjeđene vojske, koje je malo mogao da pomogne od silnih napora po dolasku u Skadar, teško se razbolao. Kada je dobio naređenje od vrhovne komande da njegova prva armija pravi odstupnicu na strašnom i dugom maršu smrti sve do Valone, Mišić je uzeo bolovanje. Njegov odlazak iz armije nije bio uslovljen toliko zdravstvenim razlozima, već to bio izraz demonstrativnog protesta što je mlađi po rangu general Petar Bojović postavljen za načelnika štaba vrhovne komande i otputovao je u Italiju pa potom u Francusku na lečenje. U međuvremenu obrazovan je Solunski front. Srpska vojska se reorganizovala i ponovo su formirane tri armije. Na sednici ministarskog saveta koja je održana 13. juna 1918. godine za novog načelnika štaba vrhovne komande imenovan je vojvoda Živojin Mišić, a za komandanta prve armije general Petar Bojović. Srpski generali i regent Aleksandar uspjeli su da ubede saveznike da se centralnim silama može zadati ozbiljan udarac ukoliko se preduzme energična ofanziva na Solunskom frontu. 13. septembra svim srpskim jedinicama pročitana je vojvodina naredba koja se završavala rečima: "Sa nepokolebljivom verom i nadom, junaci, napred u otadžbinu." Proboj Solunskog fronta je izvršen za 5 dana. U tom snažnom prodiranju bilo je kritičkih trenutaka. Zbog zaostajanja savezničkih trupa, bokovi srpske vojske su bili ugroženi. Prestolonaslednik Aleksandar je zabrinuto upitao vojvodu Mišića šta da se radi. Poučen velikim ratnim iskustvom, Mišić mu je odgovorio: "U smrt samo nestajati." Dajući ovakav odgovor, Mišić je bio siguran da se nastavljanjem ofanzive ne ide u smrt, već u pobjedu. I zaista, u nastavku operacija, neprijateljski otpor je bio sve slabiji. Ubrzo je oslobođena čitava Srbija i stvorena je Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca. Za 4 godine teškog i krvavog rata, srpska vojska je, braneći svoju zemlju od agresije i boreći se za njeno oslobođenje, izgubila oko 600.000 vojnika, podoficira i oficira. Toliko je otprilike stradalo i nedužnog stanovništva Kraljevine Srbije. Sa 28% izgubljenih života, Srbija je u Prvom svjetskom ratu platila svoju slobodu. Udeo vojvode Živojina Mišića u ovom istorijskom uspehu
je ogroman. Vojvoda Mišić je postavljen za načelnika novostvorenog generalštaba vojske kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Nakon toga, umoran i izmučen od ratova, pao je u bolesničku postelju. Ubrzo je i preminuo 20. januara 1921. godine u Beogradu. Vest o njegovoj smrti je duboko potresla sve građane, a vlada je organizovala državnu sahranu kojoj je prisustvovao ogroman broj ljudi.